بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، السلام والصلاة على رسولنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم. Dalje, što se tiče edeba, odnosno ponašanja, odnosno kako biti musliman, navodio sam dosta ajeta i hadisa govoreći znači šta treba čovjek da govori, kako šta da radi, kako se ibadeti obavljaju, pa i kako se hoda do mesdžida i kako se ide na putovanje i tamo klanja i tako dalje. Pa onda poseban ciklus je predavanje i kako se uči Kur'an, teđvid, znači kirajit, rivajit i tako dalje. Onda ima isto kako biti i kako se ponašati kao musliman u vremenu, to jeste u mjesecu Ramazanu. Jedno je znači kako biti na nekome mjestu, a sad kad dođe neko vrijeme šta rate. Pa sam u tome navodio, držao posebna predavanja o postu, pa naveo sve ajete po tom pitanju i većinu hadisa, Allah najbolje zna. Odnosno, jeli, kad kažem većinu hadisa, u ciklusu posebno, znači o postu i o Ramazanu i sve što se veze uza to. A plus ovo kroz hadijske zbirke, znači hiljade hadisa, redovno kad dođe poglavlje, jeli, o postu, o Ramazanu, o tome islamskome temelju, stubu i tako dalje. Onda, što se tiče Kur'ana, on bi se trebao malo više čitati u Ramazanu nego van Ramazana, a i slušati također. Što svakako kad dolazi čovjek na teraviju se dešava, znači automatski treba i doći na teraviju i koja djela da radi čovjek za Ramazan, a to bi bilo dobro, znači da uči Kur'an. A i onda da radi, da se poboljšava ili od Ramazana do Ramazana. Što se tiče ovoga, može se puno govoriti, može se govoriti i o osjećanjima i o srcu i tako dalje, a zato treba čovjek biti veliki učenjak, jako dobar govornik, znači da ništa ne pogriješi tu, da ne odluta, da ne zaluta, da ne upadne u filozofiju, a da govori, jeli, sve istinu i ispravno i da ljudima pojača iman. I to su s jedne strane isto teške stvari za naučiti za onoga ko ne zna. Jer se mnoge stvari mogu naučiti. Kur'an na pamet, hadisi na pamet, arapski jezik, sve se to može naučiti. Ali ovo govorništvo, ove neke stvari, kao i pisanje pjesama, pjesništvo, to je malo teže. Ili jako teško, zavisi na kom nivou hoćeš da budeš. Normalno, dovoljno, ako čovjek dobro poznaje Kur'an i hadis, ako samo to spominje, govori ljudima na ispravan način, ako to dostavi po sunnetu Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, to je svakako dovoljno. Ali što se tiče, znači, Ramazana i osjećanja i srca, inače, pričat i to spominjati i ubacivati na predavanja, zato treba čovjek da je posebno nadaren, a i onaj koji je nadaren ima neki talent za nešto, treba da na tome dosta radi, da to poboljšava, da to razvija i tako dalje. Pa, o propisima sam govorio, jeli, za Ramazan, a i one imaju razne vrste posta, nekad radi iskupa, radi grijeha i tako dalje. Onda, svakako da se ne posti samo od hrane i od pića. I to se mora raditi i od spolnog odnosa. Ko ima sreće, kome Allah subhanahu wa ta'ala dao tu blagodat, taj luksus da uopšte ima ženu, ili ženi dao da ima čovjek. Ali, što se tiče ponašanja, znači u Ramazanu, između ostalo da čovjek malo više se druži sa Kur'anom, jer je zato i posebna nagrada. A kad ćeš čitat, ako nećeš čitat za vrijeme Ramazana Kur'an, onda znamo iz hadisa da svako čovjekovo djelo pripada njemu, izuzev posta. Post je moj ili post pripada meni i ja za njega posebno nagrađujem, kaže Allah subhanahu wa ta'ala. Ovo je znači hadis kuci, zabilježio Buharija i Muslim. Znači, šta je hadis kuci? To je Allahov govor, ali nije od Kur'ana. Isto kao što su bili objavljeni neki ajti, Allahov govor, koji su se čitali
pa onda derogirani tekstom da ne budu u mushafu, da ne budu dio, znači, mushafa, iako su u stvari bili dio Kur'ana. Kur'an je, rekli smo, audio, tonska objava. Kažem audio, ono što se čuje zvučno, znači modernu riječ koristima, vraćam se, jeli, na čulo sluha. Jer je Allah subhanahu wa ta'ala to rekao, a Džibril alaihi salam, znači jedan od meleka, donio to Muhammedu sallallahu alaihi salam. I Muhammed sallallahu alaihi salam učio to na razne načine, znači po raznim kirajetima i rivajetima, i do nas došlo sve to sahih turukima, putevima, jel? Neisprekidani lanci prenosilaca. Prema tome, to bi bilo to što se tiče toga i takve vrste objave. Ove neke stvari ponavljam ponovo, a odbijamo da upadamo u filozofiju i da se natežemo sa filozofima nešto. Znači, najbolje je na sva pitanja odgovarati, znači, ajetima i hadisima. A ne ulaziti u neke stvari da to oni prevare, navuku te u priču i ovo ono. Kad dođe neko, kaže, evo, nekoga interesuje islam, hoće da čuje, pitaš ga odmah ko si, šta si, to jeste, koje si vjere, koje si ideologije, i onda mu spomeneš ajete i hadise. I završena stvar. Ne treba ga uljuljavat, ni nju, ni njega, nešto satima, danima, raspravljati, pričat, nešto, nema to, nego to su jednostavna pitanja. Interesuje te islam, šta te interesuje, šta hoćeš da saznaš, šta te sprečava da budeš musliman, šta si sada, i tako dalje. I to je završena stvar. A što se tiče, znači, da se vratim za ovo hadis kutsi, znači Allahov govor, isto kao što je Inđil, Taura, Zebur, Allahov govor, a nije dio Kur'ana. Tako isto i ovi hadisi, hadisi kutsi. A što se tiče derogacije, znači imaju tu razne vrste. Ostaje propis, ali nema teksta više za to u mushafu, iako je to dio jedan, znači, Kur'ana. Ali derogiran je, znači, tekstom da ne bude, a propis ostaje, kao propis kamenovanje bludnika i bludnice. Nekad se učio, ali više toga nema. U tekstu, mushafa. Ali ostaje propis. I tako dalje. Ima raznih vrsta, kao što sam rekao, derogacije, jeli, to jeste promjene zakona, to jeste Allah subhanahu wa ta'ala propisuje i promijeni to i dopuni i tako dalje. Shodno onim ajetima što se spominju u Kur'anu, a tiču se ilma, znači znanja o nasih ve mensuh, onome što, znači, derogira i što je derogirano. Dalje, što se tiče Ramazana, ponašanja su tu, znači, po pitanju onog posta. Da se ne približava čovjek ni nekim dozvoljenim stvarima ako ne može da se kontroliše. Stariji čovjek dobi dozvolu da može da zagrli, da poljubi svoju ženu za Ramazan, a mladić ne dobi tu dozvolu. Zato što ovaj stari može lakše da kontroliše svoju strast. Znači, ovo je što se tiče iskrenosti potpuno ljudi. Mladić ima veću potrebu. Zato je gori onaj stari bludnik, zinaličar, nego mladić. Gori je, iako je isto djelo, ovaj ima manju potrebu. Pa radi toga boljega, lijepoga ponašanja, doživit će čovjek ljepotu posta i Ramazana i tako dalje, lakše će biti. A što se toga tiče posta, znači sva inače dijela i sve stvari, ovo što smo dosta spomenuli, i što se tiče toga, recimo, kad dođe Ramazan, i onda ima nešto posebno što se vezi za Ramazan, ništa, ono, ponaša se čovjek ko musliman čita život. Ali kad dođe petak, imaju neki obredi posebno za petak, kao što je salatul džumua, isto kad čovjek je na Arefatu, ne ode u posjetu da vidi gdje je Arefat, nego ono kad je u obredima hađa, jeli, i na Mini i na Muzdelif isto tako. Inače, čovjek može da ode tamo da vidi, jeli, i prije i poslije, jeli, hađa. Ili ako ode na umru možda prvo za Ramazan pa ne stigne na hađ, onda može da ode tamo da vidi, ako mogne se provući od policije ovo, ako može da prođe te legitimacije njihove, da vidi ta mjesta. Znači, ta se mjesta svakako mogu vidjeti. Nema posebno propisa da se to posjećuje, ni neke nagrade za to, ali se može vidjeti. Može čovjek da uzme slike, fotografije, da napiše knjigu o tome. Fotografiše to pa spomene ajeti hadise, gdje se spomenju Arefat, propisi hađa i tako dalje sa fotografijama. Kad nema ljudi, to je jedna dobra stvar. To je za davu, za pozivanje u islam, super, da slikaš, da se pojavi, da snimiš to, a nema ljudi, jer kad
ljudi neće da budu snimljeni, imaju pravo na svoju privatnost, a onda je lakše kad nema ljudi snimiti. Možeš i po danu i po noći i tako dalje. Bolje se vidi kad nema gužve. I za Ramazan isto ima, znači, čuvanje jezika. Rekao sam da posti čovjek tijelo, ali i poste i oči. Znači, hoće se reći, uskraćuje se zabranjeno gledanje. I za Ramazan i van Ramazana, ali eto posebno je za Ramazan to, jer manje se jede, pa i manje onda strast nadati se. Isto tako da se smanji ugovaranje. Inače, loša djela za Ramazan, čovjek ima i manje energije da bude zlikovac. I o ovome su puno govorili učenjaci i navodili stvari neke po pitanju toga, jel, kao na primjer čuvanje jezika, mada imaju brojni ajeti hadisi o tome, ali spominjali su, znači, to potpada po ono što sam na početku rekao, da čovjek ima smisla da zna da govori ova neka predavanja davetska, znači ono da povećava iman. S jedne strane, to je i lakše, jer to nisu opet stručna predavanja. Ko će stručna predavanja, to treba učiti puno i detaljno sve znati. To ima svoju istu težinu. A i vrijednost, a i vrijednije i bitnije je mnogo, jel? Pa smo upozorani jeli hadisom da je rekao Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, koliko oni koji poste, a od svoga posta imaju samo glad i žeđ. Ovo je zabilježio Ibn Mađe, također i Ahmed i Hakim, a i Bejheki, Taberani isto. Jeli hadis od Ebu Hurajre da je ovako kao što rekao Muhammed sallallahu alejhi ve sellem. Tako da postač, pazi na ovo sve što smo do sad rekli. Znači, osim što ne jede i što ne pije, treba, znači, da bude bolji, da se pridržava svega onoga što smo do sad rekli ovdje. Kako se ono po sunetu živi i ponaša i tako dalje. A i umire isto. Isto tako, post je, kao što znamo iz hadisa Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, a od Ebu Hurajre radijallahu anhu da je rekao, post je štit. Pa kada neko od vas posti, neka ne govori bestidne riječi i neka se ne dere. A ako ga neko opsuje ili napadne, znači ako te napadne neko riječima samo ono, ili muslima neki pokvarenjak, tada kažeš ja postim. Inače, ako te napadne, imaš pravo da se braniš. Čovjek ima pravo da se brani, zavisi od količine napada koji dolazi od strane neprijatelja. To znamo iz hadisa, jel, da je data dozvola da se braniš ako te napadnu i od vladara islamskog ili muslimanskog zlikovca ljudi, da se braniš ako hoće da ti uzme imetak ili napadnu ti porodicu ili časti ili nešto, da se braniš. Pa ako ga ubiješ, on je u džehennemu, ako ubije on tebe, ti si šehid. To je jasno iz hadisa, to sam detaljno prije tumačio i to se suprotstavljanim tamo što tvrde da, a to izmišljeni dodaci u rivajetima, to uopšte nije hadis, da je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem navodno rekao da se trpi ako ti vladar uzme i metak, ako te udara po leđima. To je izmišljeno ovih metilijevaca, ovih sektaša, ovih obožavaca, dvoraca, ovih kusurijuna i tako dalje. Nego ako te muslima napadne, a nije veliki napad, ako i njega je napao šeitan, nek se on hrve onda s njim, ti samo reci, ja postim. Onda imaju neki posebni bereketi, posebne dobre stvari, kao što se tiče, na primjer, ustajanje na sehur. I ko nije gladan, i ko nije žedan, da se jeli, digne i muško i žensko, da bar nešto malo popije, ako ne može ništa da pojede i tako dalje. Jer je u tome bereket, kao što znamo u hadisu, od Enesa radijallahu anhu, da je tako rekao Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, a to je zabilježio Buharija i Muslim, tako da je ovo jako poznato, ovome sam prije i mnogo detaljnije govorio, jel? Kad sam navodio ove hadise. Isto tako, od dobra je da se požuri sa iftarom, kao što znamo u hadisu, da će ljudi biti u dobru sve dok budu žurili sa iftarom, kako reče Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, i ovo isto zabilježio i Buharija i Muslim. Subhanak Allahumma wa bihamdik, ašhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.